Zahtjevi novi, ideja stara. Sadik Ahmetović, poslanik SDA u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH, zatražio je da Srebrenica sa okolnim opštinama na narednim izborima bude posebna izborna jedinica. Zahtjev je obrazložio po ko zna koji put ratnim dešavanjima na ovom području. Zvaničnici Srpske uputili su mu jasnu poruku. Srebrenica je dio Republike Srpske i neće biti posebna izborna jedinica. Srpski poslanici u predstavničkom vijeću parlamentarne skupštine smatraju da ovom inicijativom Ahmetović, čija je pozicija u stranci Demokratske akcije ugrožena, u stvari želi obezbijediti novi poslanički mandat. Sadik Ahmetović predlaže radikalne izmjene izbornog zakona BiH, traži da se lokalni izbori za Srebrenicu i izbor poslanika za Narodnu skupštinu Republike Srpske za postojeću izbornu jedinicu iz opština Srebrenica, Bratunac, Milić i Vlasenica i Zvornik temelji na popisu stanovništva iz 1991. godine. Da se formira nova izborna jedinica za državni parlament Bosne i Hercegovine koja će obuhvatati opštine Srebrenica, Vlasenica, Milić i Bratunac i Zvornik prema popisu stanovništva iz 1991. godine. I ranije je bilo sličnih pokušaja. Posebnim zakonom omogućavano je glasanje i onima koji ne žive u tom gradu, a potom je fiktivnim prijavama prebivališta prekrajana izborna volja stanovnika Srebrenice. Nema potrebe ni za kakav poseban status. Srebrenica je sastavni dio Republike Srpske i u tom pogledu integralni dio izborne jedinice kako je to predviđeno u dosadašnjem i neće to ništa promijeniti. Srebrenica je sastavni dio Republike Srpske u teritorijalno administrativnom smislu i ona se zapravo uklapa u onu podjelu izbornih jedinica kako je to i definisano i našim zakonom, ali isto tako i zakonom Bosne i Hercegovine. Inicijativa prema kojoj bi Srebrenica i četiri okolne opštine bila zasebna izborna jedinica u kojoj bi se poslanici birali prema popisu iz 1991. suprotno važećem biračkom pravu prema mjestu prebivališta je politička, poručuju srpski poslanici u BiH parlamentu. Za nas neprihvatljiva, nepotrebna i u funkcije često destabilizacije ukupnog stanja. Što se tiče predloga gospodina Ahmetovića, on je apsolutno neprihvatljiv. Mislim da ima samo jedan cilj, da gospodin Ahmetović sebi, pošto ovako ima unutar partijskih problema, pokušao obezbijeti na taj način još jedan mandat. Inicijativa Sadika Ahmetovića je novi udar SDA na Republiku Srpsku. Načelnik opštine Srebrenica Ćanu Duraković nedavno je šokirao javnost izjavom da će od premijera Srbije tražiti podršku za izdvajanje Srebrenice iz Republike Srpske i to samo par dana nakon što je Aleksandar Vučić odobrio 2 miliona evra pomoći tom gradu.